Goste na Metelje parku grada Kljajićevo, iskušenje dugo 1700 metara, crni varijek, područni 5 varijek, također sve spremno za trku na snazi 11 kasača. Start na Metelje, prvi špur za Dača DL skroz polja, proteruje Milan Tasić i Tuto Pila spada na poziciju broj 3 Dr. Princ Mirko Moračićeva, tamo u maloj borbi za poziciju broj 4 skroz snutra Evan Kav, Sandro Verbu, s polja Amsterdam Nebahre i Vlada Pilić, kroz sredinu Sebi Davisa i Boris Kečenović. 1700 metara stazi, dalje Dača DL koristiti poziciju broj 1, startnu poziciju za Dača, pozicioniraju na Tuto Belo sa Milan Tasićem, s polja Dr. Princ u problemima Irine i sa Milošem Kovačevićem. Krug do kraja i dalje Dača DL sa Lacom Đorđevićem sa pozicijom Dr. Princ, Kovačevića treća pozicija za Tuto Belo i Milan Tasića, četvrta pozicija Ivan Kamp pokušava s polja, skroz polja razpravljenja Amsterdama i za sada u tome ne uspeva Vladimir Pribić, čelni dalje Dač DL i Novici Đorđević, druga pozicija Dr. Princ i Mir Moračić, treće mesto za Tuto Belo i Milana Tasića, četvrta pozicija za Ervan Kampa i Aldara Verba i na petoj poziciji iznutra Akipoj sa Brakom Skenderovićem, s polja na šestoj nalazi se Semi Davis, Dač DL u problemima i krvo broj 1 Dač DL zbog dugog lopa zaradio isključenje. Dača DL sada isključenog obilazi Dr. Princ sa Mirko Moračićem, druga pozicija za Tuto Bela. Da li je to trenutak da se u Poteru da, ko je to? To je Dejan Katanić sa Konkordijom, fantastičnom u ovoj sezoni, krvo broj 9 u nečistom kasu Irine, ali Konkordija leti ka novim triumfalnim znamenjima. Irine je isključen, da li može možda Tuto Belo da stigne Konkordiju ili Semi Davis polja? Ne može, to kaže i Dejan Katanić. Veliki aplauz za krvo broj 10 Konkordiju i Dejana Katanića, peta pozicija u nizu Semi Davis kao drugi prolazak od Simi sa Borisom Kečenovićem kao